Nakon usvajanja izmjena i dopuna Zakona o privremenom izdržavanju djece koje su na snazi od početka ove godine, prve alimentacije biće isplaćene uskoro, kažu iz udruženja roditelji, ne precizirajući kada. Očekujemo u narednom periodu da počne isplata alimentacija, a sa druge strane i da se počnu primati novi zahtjevi u Centre za socijalni rad. Sa druge strane, iz Ministarstva financija saopštili su nam da će alimentacioni fond, koji je 9 mjeseci bio u blokadi, ponovo sa isplatama početi čim stignu prva rješenja Centara za socijalni rad, u kojima je pravo na privremeno izdržavanje djece priznato u skladu sa pomenutim zakonom. Centrima za socijalni rad od nadležnog ministarstva bit će dostavljene smjernice za postupanje, a koje će omogućiti lakše i efikasnije rješavanje podnijetih zahtjeva za ostvarivanje ovoga prava. Roditelji prilikom predaje novih zahtjeva treba da predaju dokumentaciju koja se nalazi na sajtu alimentacionog fonda i da dodatno dostave dokaz, to želimo da naglasimo, od javnog izvršitelja da naplata direktna nije moguća od strane roditelja. Praksa će, kaže Ponoš, pokazati da li su potrebne dodatne izmjene zakona o privremenom izdržavanju djece, sa čim je saglasno i Ministarstvo financija. Ponoš očekuje da će i minimalne alimentacije, koje trenutno iznose oko 70 eura, a vezane su za materijalno obezbjeđenje porodice, biti veće. Za roditelje koji su nezaposleni, za one koji su zaposleni, iznos alimentacije određuje se na osnovu njihovih mjesečnih primanja od 15 do 50% tih primanja. Sudovi su pokazali da i dalje postoji ne mali broj roditelja koji će rađe da idu da izdržavaju zatvorsku kaznu nego da plate, da kažem, izdržavanje svojoj djeci. Stoga ostaje pitanje gdje smo to zakazali kao društvo kada je pojedinima zatvor draži od izdržavanja sopstvenog djeteta, ali to bi trebalo da se promijeni kad ih umjesto bivšeg supružnika zakonski goni država.